Ajde, Beli, ajde! Ajmo, go!
tamo Ljubljani. Da, ali ste mi golaju u 110. Još mi igrali. Da, i mi se sećamo ono 2 metara kad je ušla lopta prvu derbi u gol. Pa nema dok ne uđe u onaj kanal. I mi se to sad pogrešio. Hey!
Čuvaj te jebem i mamu bez obraznika. Izbaci! Izbaci loptu! Ti normalan. Yeah.
mi kružimo po. Bravo, Miran! Miran, opas u loku! Thank you.
su mame, glavni navijači, koji je kod nas. Ja sam
play. Imamo loptu, oni su opasniji kad imaju loptu. Ospavaj malo, ej!
treba da... Ide dobro, ajde, moći, ide dobro! Daj golman, idi na gol prije. Ide pas, ide pas! Aj, druga, druga, bre, ovdje druga. Sad, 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 sad
Yeah.
mi tako radimo. Thank you.